Izjave francuskog ministra spoljnih poslova Jean-Noela Barroa o dozvoli ispaljivanja raketa dugog dometa na rusku teritoriju nisu podrška Ukrajini, već njeno uništenje, izjavila je danas portparolka ruskog ministarstva spoljnih poslova Maria Zaharova. Francuski ministar spoljnih poslova Jean-Noel Barro izjavio je ranije danas u intervju za BBC, koji će biti emitovan sutra, da nema crvenih linija kada je u pitanju podrška Ukrajini. Barro je rekao da bi Ukrajina mogla da ispali francuske rakete dugog dometa na Rusiju u okviru logike samoodbrane, ali nije potvrdio da li je francusko oružje već korišćeno.